Najveći pojedinačni grant ili iznos podsticaja koje može dobiti neko preduzeće ili zanatska radnja na oba javna poziva i za žene preduzetnike koji traje do 14. septembra i za preduzeće koja su osnovana u 2019. godini koji traje do 21. septembra je 8.000 maraka. Ukupan fond sredstava koji se dodjeljuje 25.000 maraka za žene preduzetnike i 30.000 maraka za nabavku opreme i zapošljavanje radnika u novoosnovanim preduzećima. Ovo je rečeno na današnjem okruglom stolu žene preduzetnici koja organizovala Agencija za male i srednje preduzeće grada Bijeljina. Mi smo odlučili da ovim okruglim stolom skupimo ih sve na jednom mjestu, da damo im odgovore na pitanja koja možda nisu mogla da se napišu ili objave kroz link i kroz javni poziv. Skup je okupio više od 20 žena preduzetnica koje imaju namjeru da počnu sopstveni posao. Njima su svoje iskustvo prenijele žene preduzetnici koje vode uspješna preduzeća, a i žene koje su osnovale preduzeća i zanatske radnje u prethodnim javnim pozivima agencije. Dobili smo 3700 konvertibilnih maraka za zapošljavanje jednog radnika, s tim znači da je uslov bio da taj zaposleni radnik ostane godinu dana na tom radnom mjestu, što mi naravno jesmo učinili i nadam se da ćemo i dalje zapošljavati i da će samo ovaj radnik još dugo godina kod nas raditi. Smatram da žene trebaju da budu uključene u posao i da mogu da daju veliki doprinos, naročito u privatnom biznisu. Trebaju da budu udružene, umrežene, da pruže sav maksimum i sigurno to može dati rezultata i samim u samoj firmi, a i naravno društvu i okolini. Na području grada je 475 žena ili oko 40% u odnosu na ukupan broj preduzetnika. Najveći dio se bavi zanatskim poslovima kao što su frizerke, krojačice, stari zanati, ali se bave i proizvodnim granama. Mi pratimo i podatke iz ostalih lokalnih zajednica i razlog više za radost je činjenica da je Bijeljina lider na tom planu kad je žensko preduzetništvo u pitanju. Ja se iskreno nadam da će taj trend biti nastavljen i u budućnosti. Jedan od uslova za dobijanje sredstava u javnom pozivu za žene preduzetnike je da firma djeluje 2 godine, da ima jedno lice zaposleno sa biroa za zapošljavanje i da redovno plaća poreze i doprinose kao i takse na području grada. U agenciji ističu da će grantovi za ovu namjenu biti veći tokom naredne godine.